Takmičenje Sinergija znanja koncipirano je tako da studenti ekonomskih fakulteta iz cele Srbije na inovativan način u praksi pokažu ono što su tokom studija učili na nekoliko ispitnih predmeta. Pravila igre odredila je kompanija Mercator, koja je od takmičarskih ekipa tražila da se suoče sa realnim poslovnim situacijama i u ovom slučaju osmisle marketinšku kampanju za uskršnje praznike. Studenti su imali zadatak da na osnovu znanja koje su do sada stekli na Ekonomskom fakultetu Univerziteta u Kragujevcu iz oblasti spoljne trgovine, menadžmenta, marketinga i agrarne ekonomije urade predlog uskršnje kampanje za lanac Mercator. Kako su to studenti prihvatili? Fenomenalno. U sred pripreme prvog kolokvijuma po Bolonji prihvatili su ovaj zadatak jer ih je čekala vredna nagrada. Kragujevački ekonomski fakultet je na ovom takmičenju imao tri ekipe, a studentkinje četvrte godine Katarina i dve Jovane imale su najbolju ideju za kampanju koja će u Mercatorovim megamarketima pratiti uskršnje praznike. Sam naš logo koji smo mi predložili bio je vezan za decu, pa onda imali smo kreativne rješenja vezano za decu, neka takmičenja za decu. Imali smo segment i za sve potrošače, poput nekih popusta koji je stvarno Mercator zainteresovao. Zatim smo imali i razna takmičenja po pitanju i za same odrasle, kao što možemo dodamo hodanje po jajima, koji je svakako bilo interesantno. Imali smo dosta drugih nekih kreativnih rješenja što smo kako bi privukli kupce, jer kupci sada, kao što znamo, da dosta ima tih velikih marketa, a upravo ta različitost privlači kupce, nešto što se jednu kompaniju izdvaja od drugih. Nama najviše znači upravo ta praksa, zato što tokom studiranja ove 3,5 godine još uvijek nismo koraknuli na margine sa strane. Nekako smo još uvijek uravnjeni i držimo se tog fakultetskog života i onda nam znači da malo vidimo kako to funkcioniše van. Nama je u stvari primarni cilj bio razbijanje treme u smislu da nešto što mi smatramo da valja, odnosno naš projekat, prezentujemo pred ljudima van fakulteta, odnosno ljudima koje ne viđemo svaki dan. Tako da nama veoma znači upravo to što izlazimo iz tih nekih sprega, u koji smo možda mi sami sebe stavili ili male mogućnosti koje pružaju firme. Jer često kad šaljemo mail ili kad se interesujemo za prakse, to baš i nisu tako otvorena vrata, tako da naša najveća nagrada je upravo ta praksa. Naš iskustvo što se tiče ovog takmičenja je neprocenjivo. Pre svega što smo stajali pred ljudima koji imaju ekonomiju i marketing u malom prstu. Mislim da će nam ovo dosta značiti. Samim tim i podrška ostalih timova sa našeg fakulteta je također neprocenjiva. Mislim da smo stekli dobre drugove i prijatelje za budućnost. O pobednicima takmičenja na kojem je bilo prijavljeno 14 timova sa ekonomskih fakulteta u Subotici, Beogradu, Kragujevcu i Nišu, kao i sa agroekonomije poljoprivrednih fakulteta u Novom Sadu i Beogradu, odlučivali su članovi uprave kompanije Mercator, profesori iz regiona i stručnjaci za marketing. Radilo se o povezanosti teorije, prakse i medija. Žiri su činili predstavnici univerziteta van Srbije, univerziteta u Bosni i Hercegovini i Crnoj Gori, zatim predstavnici top menadžmenta grupe Mercator i Mercator S, Mercatora u Srbiji i naravno predstavnici medija, Novog magazina i marketinške agencije Mozaik. Jeste li vi zadovoljni vašim studentima? Prezadovoljna, iznenadili su čak i mene. Pobednički tim Kragujevačkog ekonomskog fakulteta nagrađen je novčanom nagradom, a kao ekipni pobednici svi studenti iz Kragujevca imaće mogućnost da letnju praksu obavljaju u kompaniji Mercator S.